Nažalost, neke crne slutnje se obestinile i evo, ja mogu već izvanično reći podatak da smo danas prešli magičnu brojku od 1000 prijavljenih radnika na biro koji ostvaruju prava na novčanu naknadu, pravo zdravstvenog osiguranja. Naše procjene govore da bi moglo biti negdje oko 1500 radnika koncem aprila, znači zaključno sa 30. aprilom prijavljeno na biroje za zapošljavanje Uskosanskog kantona. Vezano za sam mjesec april prethodne godine, znači povećanje je enormno, znači 3 puta veće nego u normalnom vremenu i mi smo na neki način već intervenisali. Ja ću vam reći da radnik ostvaruje po zakonu 370 konvertibilnih maraka novčanu naknadu na mjesečnom nivou. Na to sve vi znate da mi kao služba za zapošljavanje finansiramo nezaposlenim licima i zdravstveno osiguranje koje ostvaruje pravo na to. Tako da taj iznos sigurno je mnogo veći, on ovisno je od nezaposlenog lica do nezaposlenog lica, on se kreće negdje, znači između 500 i 600 konvertibilnih maraka. I naš prosjek do sadašnje mimo ove krize je bio negdje oko 450.000 maraka izdvajanja za nezaposlena lica. Mi smo dio tih sredstava iz vlastitog budžeta finansirali. Jedan dio smo dobijali od Federalnog zavoda za zapošljavanje kao nedostajuća sredstva. Znajući da će se desiti u aprilu mjesecu, mi smo već reagovali prema Federalnom zavodu za zapošljavanje i od njih ćemo na neki način dobiti nedostajuća sredstva za mjesec april. Mi ćemo otprilike da zajedno sa sredstvima koja smo mi uplanirali i uspjeli nešto da uštedimo u prvom tromjesečju ove godine, moći sami podnijeti taj teret nezaposlenih lica koja su u periodu od 1.4. pa evo da budem iskren i od 15.3. ali to je zanemariv broj radnika, ali evo od 1.4. do 30.4. ćemo moći sami na neki način amortizovati i isplatiti zagarantovana prava tih lica zajedno sa zdravstvenim osiguranjem. Ako se ostvare ove mjere, a ja želim da vjerujem da će se ostvariti, ove radne grupe koja se bavi rješavanjem problema, novonastalih problema u privredi, pa tako i sve vezano za zaposlena lica, ja očekujem da će u mjesecu maju se nastaviti trend otpuštanja radnika, ali mnogo manje, znači procentualno izraženo, mnogo manje nego u aprilu mjesecu. Jer ja ću ponoviti još jednom, a to sam, čini mi se, prošli put rekao za vašu kuću, mi smo u aprilu imali otpuštanje, u martu mjesecu otpuštanje radnika, ali je to beznačajan broj, jer su svi privrednici očekivali da će kriza jenjavati i čekali su šta će 21. aprila i naravno kakve će biti mjere nadležnih institucija. Međutim, ponavljam, na neki način privrednici kojima je bio zabranjen rad, oni su bili primorani na otpuštanje radnika i mi smo tu bili zaista nemoćni. Evo, ja ću iskoristiti ovu priliku da pozovem sve privrednike koji su u poziciji da ne otpuštaju ljude, da ih ne otpuštaju. Tako će pomoći i njima, ali između ostalog instituciji koju ja predstavljam, jer na neki način moramo gledati i taj socijalni dio, da ljudi moraju pomoći jedni drugima, pa tako između ostalog i sami privrednici institucijama koje na neki način stoje u zaštiti nezaposlenih lica. Fokus će biti isključivo na subjektima kojima je bio zabranjen rad. I zaista u vrhu prioriteta će biti oni koji nisu otpuštali radnike. Međutim, uče u to i ljudi koji su morali otpuštati radnike, ali ponavljam, to je vezano za drugu polovicu marta. Međutim, u aprilu mjesecu zaista moramo biti korektni i biti iskreni da većina tih privrednih subjekata zaslužuje to, tako da tu zaista nema potrebe praviti bilo kakve standarde i na neki način praviti
poređenje da li je neko otpustio više ili nije, to sve zavisi od subjekta do subjekta. Svi su otpuštali manje više, govorimo o zabranjenim privrednim subjektima, u skladu sa svojim mogućnostima i tako dalje. Mi imamo svijetli primjera, ja sada ne bih govorio o tome, ali ti primjeri su zaista rijetki i oni, nažalost, onaj, ne utiču trenutno na financijski krvotok i službe, a evo konkretno ovog fonda koji će biti, vjerojatno ste vi čuli o čemu se radi, koji će biti onaj fond na raspolaganju u narednom periodu. Mi smo dobili zvaničan dopis i odluku Federalnog zavoda za zapošljavanje kao nosioca projekta, tih projekata za zapošljavanje, samo zapošljavanje i generalno sufinansiranje tog dijela. Svi prijavljeni, znači svi prijavljeni, znači svi oni koji su prošli i koji su prijavili uposlenike do 3. aprila, što je jako značajno i u ovoj samoj krizi, će dobiti određene poticaje i na neki način to će biti na neki način i olakšavajuća okolnost samim privrednicima. Međutim, ja moram pomenuti da svi oni koji su prošli te projekte, zaposlili ta lica, a u međuvremenu ih zbog djelatnosti koje obavljaju, a bili u domenu zabrane, otpustili ta lica, ti privrednici, odnosno ta lica, ako su dobila subvenciju, a jesu, će biti na neki način kategorizovani i u ovom drugom dijelu vezano za ova sredstva koja će se davati kroz ova odobrena sredstva 2,5 miliona koja će se davati tim subjektima, će biti na neki način kategorizovani i bit će ta lica, odnosno ti subjekti i ti uposlenici bit će dobit će sredstva samo od Federalnog zavoda za zapošljavanje, a ne i od našeg fonda koji ćemo formirati. Formalno, pravno, mi imamo 41 prijavljenog radnika sa jučerašnjim danom koji su došli iz inostranstva. Oni ostvaruju pravo na zdravstveno osiguranje, nemaju prava na novčanu naknadu dok ne prođe određen period. Vi znate da ta lica, da lica koja ostvaruju pravo na novčanu naknadu moraju raditi samo u domaćim privrednim subjektima. 41.